Marija Šerifović je izjavila da bi ušla u reality, ali, kako kaže, samo pod jednim uslovom. Kako je rekla u razgovoru za domaće medije, pristala bi da bude u realityu jedino ako su tamo VIP ličnosti. Nabrojala je potom svoje kolege iz žirija popularnog takmičenja Zvezde Granda poput Ane Bekute, Cece, Viki itd. I kako kaže, bilo koje kolege koje imaju karijeru, ime i prezime, sa njima bi ona ušla u reality. Ona je zatim priznala da se umorila od popularnog takmičenja Zvezde Granda u kojem je član žirija. Ispričala je da su prve tri godine bile zanimljive, ali da je sad članica žirija samo zbog toga što su joj odnosi sa kolegama fantastični. Ne znam da li je Marija Šerifović obaveštena da su u realityju trenutno VIP ličnosti poput Lepog Mića, bila je tu i Zorica Marković, ali možda i oni nisu dovoljni. Svakako, Marija ne bi bila prva ličnost koja je bila na Eurosongu, a da se pojavila u bilo kakvoj vrsti reality programa, to je uradila onda pre par godina ona Bojana Stamenov koja je ušla na Farmu nakon što je bila na Euroviziji i svi su tad pričali da je to najveća greška u karijeri jer je posle toga nije bilo pa nigde. Šta mislite vi, koliko je dobar reality program generalno, a koliko je dobar za promociju? I da li to treba bilo kojoj javnoj ličnosti? Pišite nam u komentarima.